Bio je samo nekoliko sati od kuće. Iza njega su bili mjeseci rada u tuđoj zemlji, a ispred njega put koji je 1000 puta sanjao, put prema Ribnici kod Zavidovića, prema porodici koja ga je čekala. Te srijede navečer, autoput kroz Sloveniju izgledao je kao i svaki drugi. Farovi su sjekli mrak, a kilometri su se polako trošili kako bi se stiglo do granice, pa do kuće. Međutim, nešto se promijenilo u tim posljednjim minutama putovanja. Nešto što će zauvijek izmijeniti jednu porodicu u Zeničko-Dobojskom kantonu i jednu zajednicu koja sada broji dane do dženaze umjesto dana do povratka svog sina. Ova priča govori o mladom čovjeku koji je otišao raditi u Sloveniju s jednim ciljem, da pomogne svojima, i o noći kada se taj put pretvorio u tragediju. Govorimo i o porodici koja je ostala iza njega i o onome što se zaista desilo na autoputu kod Drnova, jer se izvori o ovom detalju razlikuju, a istina zaslužuje pažljiv pristup. Prije nego krenemo u hronologiju, vrijedi zapamtiti da iza svakog broja i svakog izvještaja stoji jedna porodica koja je preko noći ostala bez člana. Nesreća se desila u srijedu, 24. juna 2026. godine u 9 sati i 55 minuta navečer na autoputu A2 na izlazu Drnovo u pravcu Obrežja. Prema zvaničnom saopštenju Generalne policijske uprave Slovenije i Policijske uprave Novo Mesto, mladi vozač je tokom preticanja okrznuo vozilo kojim je upravljao 44-godišnji muškarac. Nakon tog kontakta, vozač je izgubio kontrolu nad svojim automobilom. Vozilo je počelo bočno kliziti, sletjelo je s puta na travnatu površinu pored autoputa i tu se nekoliko puta prevrnulo. Vozač je, prema policijskim navodima, uslijed teških povreda preminuo na mjestu nesreće. Riječ je o Tariku Mujariću, državljaninu Bosne i Hercegovine, iz mjesta Ribnica kod Zavidovića. Portal Crna Hronika Info, koji je prvi prenio vijest u Bosni i Hercegovini, navodi da je Tarik imao 20 godina. Slovenačka policija u svom zvaničnom saopštenju govori o 19-godišnjem vozaču. Ova dva podatka se razlikuju i u ovom videu prenosimo oba, jasno naznačena, bez tvrdnje da su usaglašena ili da je jedan od njih zvanično potvrđen kao tačan. U vozilu je s njim bio i suvozač, također 19-godišnji državljanin Bosne i Hercegovine. On nije Tarik, već njegov saputnik na ovom putu. Suvozač je teško povrijeđen u nesreći i prevezen je u bolnicu na dalje liječenje. Njegovo trenutno stanje nije bliže poznato iz dostupnih izvora. Bitno je naglasiti da 44-godišnji vozač drugog vozila nije povrijeđen u ovom događaju. Njegovo vozilo je bilo u kontaktu s Tarikovim automobilom u trenutku preticanja, ali on lično nije zadobio povrede, niti je njegovo vozilo izazvalo direktan sudar koji je doveo do prevrtanja. Slovenačka policija je u svom saopštenju jasno razdvojila 3 uloge u ovom događaju: vozača koji je poginuo, suvozača koji je povrijeđen i vozača drugog automobila koji je prošao bez fizičkih povreda. Ono što slijedi je priča o mladom čovjeku čiji je put prema domu prekinut i o onima koji su ga voljeli i koji sada moraju da nauče živjeti sa praznim mjestom za stolom. Tarik je odrastao u Ribnici kod Zavidovića, u Zeničko-Dobojskom kantonu, mjestu gdje se generacije porodica poznaju, gdje su susjedi više od susjeda. Prema dostupnim informacijama, imao je 19 godina kada je otišao u Sloveniju da radi, kao i mnogi mladi ljudi iz Bosne i Hercegovine koji svake godine traže posao van granica svoje zemlje. Otišao je, kako se to često kaže u njegovom kraju, trbuhom za hljebom, tražeći priliku da pomogne svojoj porodici i da uloži u budućnost koju je zamišljao za sebe i za svoje najbliže. Mjeseci provedeni daleko od kuće nisu lagani ni za jednog mladog čovjeka. Riječ je o novom jeziku koji treba savladati, novom okruženju kojem se treba prilagoditi i poslu koji često nije ono o čemu se sanjalo dok je čovjek još bio dijete u svom selu.
Ali uz sve to postojala je jedna konstanta, misao na povratak, na trenutak kada će ponovo zagrliti majku i oca, kada će sjesti za isti sto za kojim je odrastao. Za mnoge mlade ljude iz Bosne i Hercegovine ovakav život postaje rutina, rad u inostranstvu tokom radne sedmice, a onda put kući kad god prilika i slobodno vrijeme to dozvole. To uključuje telefonski poziv porodici nakon smjene, fotografiju poslanu majci da je sve u redu, plan za sljedeću posjetu. Sve su to mali rituali koji čine razdvojenost lakšom za podnijeti, sve dok jedan od tih povratka ne ostane nedovršen. Te srijede navečer Tarik se vraćao kući, prema mjestu koje je njegov dom, prema ljudima koji su ga čekali, nakon mjeseci provedenih daleko od porodice. Autoput kod Drnova bio je posljednja deonica jednog putovanja koje je trebalo da se završi zagrljajem porodice, a umjesto toga završilo se na travnatoj površini pored kolovoza, u noći koja je zauvijek promijenila jednu porodicu. Iza Tarika su ostali otac Ferid, majka Šaha, brat Dženan, te djed i nena, Vahid i Šemsa. Za njih ova vijest predstavlja gubitak sina, brata i unuka. Čovjeka koji je otišao da gradi bolji život za svoju porodicu i koji se na tom putu nije vratio. Niko od njih nije mogao znati da je posljednji put kada su čuli njegov glas. Taj glas zauvijek otišao s njim. Intervencija na mjestu nesreće trajala je nekoliko sati u toku noći. Prema opisima vatrogasne službe PGE Krško, ekipe koje izlaze na ovakve događaje na autoputevima često zatiču situaciju u kojoj jedna osoba uspijeva sama izaći iz vozila, dok druga, nažalost, ne preživi udar. Ovaj opis dolazi iz njihovog opšteg izvještavanja o intervenciji te noći, a ne kao izjava isključivo o ovom slučaju s imenima učesnika. Vatrogasci navode da je njihova intervencija na ovom dijelu autoputa završena u 1 sat i 25 minuta nakon ponoći. Poslije ovakvih intervencija, učesnicima se po pravilu organizuje razgovor sa stručnim osobljem, jer prizori s kojima se suočavaju ostavljaju trag i na njih same, na ljude čiji je posao da pomažu drugima u najtežim trenucima. Vatrogasci, hitna pomoć i policija koji su te noći radili na autoputu kod Drnova bili su posljednji ljudi koji su se brinuli o Tariku prije nego što je vijest stigla do njegove porodice u Bosni i Hercegovini. Njihov posao te noći, koliko god rutinski izgledao izvana, nosio je sav teret jedne ljudske tragedije. Slučajevi u kojima državljani Bosne i Hercegovine nastradaju na putevima zemalja u kojima rade, vraćajući se kući porodicama nakon dana, sedmica ili mjeseci provedenih u tuđini, nisu rijetkost u regionu. Mnogi mladi ljudi godinama putuju ovim istim autoputevima, između posla u Austriji, Njemačkoj, Švicarskoj ili Sloveniji i doma u Bosni i Hercegovini. Ova priča je dio jedne šire, tihe stvarnosti s kojom se naša dijaspora suočava iz godine u godinu, daleko od pažnje javnosti, sve dok se ne desi tragedija koja jednu porodicu i jednu zajednicu zauvijek obilježi. Duga vožnja noću, umor nakon smjene i kilometri autoputa koji prolaze kroz nekoliko država, sve su to okolnosti s kojima se ovi putnici redovno suočavaju, bez obzira na to da li ih bilo ko van njihove zajednice primjećuje. To je rizik s kojim se mnogi od njih suočavaju u potrazi za boljim životom za svoju porodicu. Dženaza Tariku Mujariću klanjana je u petak, 27. juna 2026. godine, na mezarju Mujići u Ribnici sa početkom u 17 sati i 15 minuta. Porodica, rodbina, prijatelji i mještani okupili su se da mu ukažu posljednju počast, da stoje pored njegovih najbližih u trenutku kada su riječi nedovoljne. Neka mu Allah podari rahmet, a porodici sabor u danima, mjesecima i godinama koji su pred njima. Tarikov put je bio put kojim su prošli mnogi prije njega i kojim će, nažalost, proći i mnogi poslije njega. Put između rada u tuđini i topline doma. Njegova priča nas podsjeća da svaki čovjek koji krene tim putem nosi sa sobom nadu, ljubav
i brigu za svoje najmilije i da je svaki bezbjedan dolazak kući poklon koji se ne smije uzimati zdravo za gotovo. Iza svakog vozila na tim noćnim autoputevima kroz Europu putuje neko čije porodice čekaju kod kuće, brojeći sate do njegovog povratka. Za Ferida, Šahu, Dženana, Vahida i Šemsu taj povratak se 24. juna nije desio na način na koji su se nadali, a praznina koju je Tarik ostavio iza sebe neće je popuniti nikakve riječi, ni naše, ni bilo čije. Ostaje samo sjećanje na mladog čovjeka koji je krenuo putem koji hiljade njegovih vršnjaka prelaze svake godine i molitva da se ovakva noć ne ponovi ni jednoj drugoj porodici. Ovo je bila priča o Tariku Mujariću, mladom čovjeku iz Ribnice kod Zavidovića, čiji put kući nije dovršen, ali čije ime ostaje upamćeno kod onih koji su ga voljeli i kod svih koji čuju njegovu priču nakon ove noći. Ako želite da pratite slične priče iz našeg regiona, sa poštovanjem prema svakoj porodici i svakoj žrtvi, pretplatite se na kanal.